Spike the Miller. Glavom pogađa za 1-0 vodstvo Varaždin. Buđenje dogodilo se u 21. minuti nakon proboja po ljevom boku i na kratko izbijene lopte izvan 16 metara, no točno na nogu Leonarda Mesarića. Lopta je okurznula Hajdukovog beka Šutu i prevarila nemoćnog Grbića. Vratimo Splićana. Nakon kornera u 7. minuti glavom je neprecizan Bamidele. Varaždin je sladao Dinamo 2, koji je upisao treći domaći poraz u nisu.